Na današnjem zasedanju lokalnog parlamenta pred odbornicima se našlo svega 10 tačaka dnevnog reda. Kao i obično, odbornika iz redova opozicije ni ovog puta nije bilo. Odbornici su usvojili odluku o dodeli novčane jednokratne pomoći srednjoškolcima na teritoriji naše opštine koji su državljani Republike Srbije na osnovu donetog zaključka Vlade Republike Srbije. U opštini Šid u dve srednje škole ima ukupno 643 učenika, u gimnaziji Sava Šumanović 371 i u tehničkoj školi Nikola Tesla 272 koji će od države dobiti po 10.000 dinara. Javnom komunalnom preduzeću Vodovodi Standard i javnim preduzećima Zavod za urbanizam i javna rasveta usluge i održavanje danas su usvojeni izveštaj o radu za prvih 9 meseci ove godine. 40. po redu zasedanje lokalnog parlamenta je proteklo u jednom vrlo efikasnom i radu koji je u svim svojim tačkama bilo zadovoljstvo učiniti, pogotovo što su tačke bile inspirativne, odnosno govorile su o prethodnom radu naših javnih preduzeća u prvih 9 mjeseci ove godine i o nekim odlukama koje smo morali donesemo, a koje su se ticale poboljšanja stanje života, recimo srednjoškolaca na teritoriji opštine Šid vezano za dobijanje jednokratne novčane pomoći. Ono što mogu da konstatujem da su naše javne preduzeće u prethodnom periodu, a period se odnosi od 1.1. do 30.9.2023. godine, bio i intenzivan i različit i prepun izazova i prepun problema koje su rešavali u hodu zajedno s nama. Možemo samo da budemo ponosni na rad naših javnih komunalnih preduzeća koje su se u momentima najveće krize, najvećih problema koje je opština imala prilikom Oluja koja su se desile, prilikom svih problema koje je Oluja donela posle toga, uhvatili u koštac s tim, svi njihovi radnici su bili angažovani tim poslovima i svi zajedno smo uspešno izveli sve te poslove i zadatke koji su stojali, ne bili naši građani, ne bili život u opštini Šid bio što pre normalizovan. Zato sam imao potrebu da se zahvalim na tom radu i da im poželim da i u narednom periodu tako isto rade. U osnovnoj školi Sremski front umjesto Bojane Lepinjice, koja je imenovana za VD direktora škole, za novog člana školskog odbora iz redova zaposlenih imenovana je Jelena Obradović. Za novog poverenika opštine za mesnu zajednicu Bačinci umjesto Đorđa Stevića, koji je podneo ostavku, imenovan je Nemanja Mitrović.